Kažu da je ova biciklistička trka broj jedan na ovim prostorima, a u prilog tome ide i informacija da je ovo već 16. put da se organizuje. Kako će izgledati biciklistička trka Beograd-Banja Luka 2022. Reći će nam direktor istoimene trke Vladimir Kuvalja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dobar dan, Vladimire. Povod za razgovor sa vama jeste da malo najavimo ovu trku, da vidimo kako će ona izgledati i možda je najbolje pitanje prvo kada počinje trka. Trka počinje 13. aprila, iako je medija mišljala da će 14. aprila biti start, grad Beograd se uključio još više u trku i poželio da ima jednu čitavu etapu u Beogradu. Tako da ćemo 13. aprila imati ceremoniju otvaranja kod Palate Srbije na Novom Beogradu, gdje će biti vožena prva etapa, timski hronometar. Jedna interesantna trka, ne duga, ali interesantna za publiku i sigurno i za medije, jedna lijepa slika koja će otići u svijet. A nakon toga sutradan startujemo iz Obrenovca, etapa po kojoj je trka prepoznatljiva i kao događaj, jedini događaj koji se održava u isto vrijeme u dvije zemlje, a to je etapa Obrenovac-Bijeljina. Preko Šabca, Pavlovića Ćuprije, i dolazimo u Bijeljinu gdje se trka završava krugovima. Bijeljina je već dugo godina dio ove trke i poslije Brda i Banja Luke, grad koji sam jednom ili dva puta nije bio domaćin. Etapa duga 120 km, sigurno interesanta za takmičare, ali i za publiku, s obzirom da se završava sa krugovima, krugovi su prepisani iz Banja Luke, koji su ovako jedan spektakl. Tako da smo donijeli odluku da se od sada trka, gdje gotovo mogu završava krugovima. Nakon toga slijedi možda najteža, ne sigurno najteža etapa od Bijeljine do Vlasenice. Već se uvlačimo ovamo prema Romaniji u Brda, s tim da je pojačano da će se proći kroz Šejkoviće, gdje imamo jedan uspon, zatim cilj na Vlasenici, to ne jednom nego tri puta se prolazi kroz Vlasenicu. Jedna izuzetno teška i dobra etapa za onaj, da kažemo, koji više vole brdo, brdaše. Nakon toga se karavan u četvrtoj etapi seli prema Doboju, odakle, evo, prvi put pozdravljam i Dubojlije i grad Doboj, gdje startujemo iz Doboja autoputom 9. januar preko Prnjavora, pa onda idemo u Banja Luku, u stvari pored Banja Luke, i završavamo trku u Prijedoru. Prijedor već drugu godinu za redom etapno mjesto, ove godine cilj pretposljednje etape, također opet imat ćemo krugove, Prijedorčani će imati priliku da gledaju i oni završnicu sa krugovima. Nakon toga se karavan seli u Derventu i iz Dervente posljednja etapa preko Srpca, Gradiške, Laktaša, završavamo u Banja Luci. Nadam se, što kažu, dobru i zdravlju. I Vladimire, da li je sve spremno za trku ili ima još nešto od priprema da se odradi? Pa dobro, ono što je najvažnije, mi smo gradove definisali sve gdje se trka vozi. U toj definiciji ja sam čula Prnjavor. Jeste, da, pa Prnjavor treba biti prolazni cilj. Evo, mi smo još ostali da pregovaramo, s obzirom da u trci jedan od najvećih zvaničnika trke su upravo iz Prnjavora, nadam se dobro da ćemo tu proći zbog njih i zbog građana. Prnjavor je uvijek lijepo dočekivao, bio je start i cilj i više puta prolazni grad sporta koji ima jednu lijepu atletsku trku, prije su bile moto trke, ja se nadam da će ove godine proći ponovo trka Banja Luka, u budućnosti možda opet bude cilj i start. Ja se nadam, imate sjajnog gradonačelnika koji zna šta je sport, podržava sport i uvijek je bio u sport. Tako da se nadam da ćemo ove godine ponovo kroz Prnjavor proći. Dobro. I mi se nadamo. Ovo je već 16. put da se trka organizuje. Znam da je svaka drugačija od prethodne. Po čemu će ova trka biti drugačija od prethodnih do sada? Pa odmah u startu, što imamo mjesto 4, imamo 5 etapa, ima taj ekipni hronometar. Nekako, ja to volim da kažem, svake godine kažemo šta sljedeće da uradimo i desi se. Evo ove godine 5 etapa. Znate kako, zadnje 3 godine su bile 2 godine teške za sve, za sve nas, pa i za sport je bilo naporno i onda vama nisu trebali izazovi sportski, izazov je bio u što se organizuje bilo šta. Da. Naravno, prilikom pozdravljam sve one koji su uspjeli da organizuju sportske događaje, prije svega u ovim teškim godinama, mi smo uspjeli, nismo odustali. A ovo 16. izdanje, pa eto, mogu reći da će ga sigurno obilježiti to što ima 5 etapa, obilježit će ga novi grad Doboj koji se pojavio, nova lokacija, a šta da kažem, nadam se samo da ga neće ništa loše obilježiti. Da će sve biti dobro, ali dobro, ne možete uvijek ni znati šta će se dešavati. Pitali smo da li se spremno.
kao što sam rekao, bi važno da su gradovi tu. Ljudi koji rade na trci su stvarno jedni od najboljih. Imam strašno dobre saradnike koji se trude. Saradnja Biciklističkog saveza Republike Srpske i Srbije na najvišem nivou, naravno i Bosne i Hercegovine. Tako da možemo se pohvaliti što se tiče toga da sad ide sve onako kako treba. Ne bi trebalo biti nikakvih nepoznanica za nas. Dugo godina radimo, ne samo u trku, nego mnogo događaja drugih. Imali smo i svjetsko prvenstvo u biciklizmu prošle godine u Istočnom Sarajevu na Jahorni. Isti ljudi rad, ista ekipa. Mi smo mogu reći da je biciklizam u Bosni i Hercegovini, Republike Srpskoj stvarno postao jedan od možda da kažem najbitniji sportova, u stvari kad pogledate, ne može se porediti naravno fudbal, košarke, rukomet, ali smo uspjeli prići blizu, zahvaljujući upravo dobrim događajima, a i možete vidjeti i Prnjavor ima svojih biciklista i rekreativaca, tako da mnogo je lakše rad kad je kod ljudi svijest promijenjena, to jest u pravcu sporta, a nama je najvažnije da bude u pravcu ovog našeg sporta, biciklizma, i mnogo lakše se prihvata kao događaj i ja sam stvarno zadovoljan kao direktor Biciklističkog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine da smo napravili veliki korak upravo sa organizacijom trka i da nismo odustali i trudimo se. I evo jedno pitanje vezano za takmičare. Koliko takmičara se prijavilo, iz kojih ekipa, selekcija? Pa Svjetska federacija, imaju pravila, Svjetska federacija dozvoljava 176 takmičara. Mi smo, možete zabrati da pozovete ekipe, da im ograničite 5, 6, 7 ili 8 takmičara po ekipi. Mi smo stavili 7 takmičara po ekipi, to je 25, 26 ekipa i iz 30 zemalja su takmičara. Svaka ekipa broji 7 takmičara. Ono što je nama važno, dolazi sa svih kontinenta, od Australije do Amerike, Kanade, naravno Italija, jedna od najvećih sila, Belgija, Holandija. Nažalost, nemamo ekipa iz Rusije, voljeli bi da ih imamo, iz Bjelorusije prijavljena ekipa, vidjet ćemo da li će moći da dođu. Nastupaju također reprezentacija Srbije, reprezentacija Bosne i Hercegovine, trka je prvoj kategoriji, tako da nema prilike da nastupaju klubovi, nego samo profesionalne ekipe i nacionalne ekipe. Tako da, što se tiče naše ekipa, imamo reprezentaciju Srbije, jedna profesionalna ekipa iz Srbije, jedna jedina, i reprezentacija Bosne i Hercegovine u kojoj nastupaju takmičari također i iz Banja Luke, iz Republike Srpske. Tako da što se tiče tog sportskog dijela imamo stvarno jake ekipa, ali evo zadnje nekoliko godina nismo u tome oskudijevali, imali smo izuzetno dobre jake ekipe i vjerujem da će ove godine trka biti jaka i brza, a to su gledalci u Prnjavoru, publika mogla da vidi kako su prolazili tako brzo, tako da to je ono što smo mi zadovoljni. Vi ste sada tokom razgovora spomenuli da je bilo šta što se tiče sportskih događaja bilo teško organizovati u prethodne dvije godine. Da li je bilo nekih problema tokom organizovanja ove 16. biciklističke trke? Pa dobro, problema uvijek imate. Znate kako, prije svega, hajde da kažemo, budžeti gradova i sponzora, najviše grada su usmjereni u zdravlje, očuvanje zdravlja stanovnika i mi moramo to prihvatiti da je to prvenstveno najvažnije, a tek onda sve ostalo. Sponzori ne mogu da više pomažu kao prije. Znači, finansijski smo uskraćeni za određen budžet, ali nismo smanjivali kvalitet ni na jednom mjestu, nego mi smo se odrekli. Naravno, mogu se pohvaliti, nas je pomogla i vlada Srbije, vlada Republike Srpske u nešto većem iznosu, baš zbog toga kad smo prestali budžet, nismo ga povećavali, ali pojasnili da neki sponzori nam više ne mogu nas prate, a neki su nam umanjili budžet, tako da, zahvaljujući tome, ono što je važno isto da su mediji prepoznali trku kao medijski događaj, oni su nam pomogli i samom svojom promocijom, pa i vaša televizija nam pomažu da se upravo sa tim stvarima borimo. Ali to je dio sadašnjice, nadam se da ćemo izaći iz toga i da će ponovo sport onako da zaživi u pravom onom svjetlu kao što je to bilo prije korone i da nastavimo sa radom i da nama olakšaju, jer ipak bez novca je teško napraviti bilo kakav događaj. Volja jeste bitna i želja, ali ako niste u mogućnosti da to isfinansirate, onda je teško. Ono što nam se desilo u poskupljenju goriva i sve poskupilo, automatski poskupljuje i samu organizaciju događaja. Tako da, eto, to su neke poteškoće. Što tiče ostalih stvari, šta da kažem, gdje smo god došli, dobrodošli smo. Sve gradove, gdje god dođe, ljudi nas prihvate onako kako treba. Čekali smo tu jednu etapu još da se definiše Doboj i Prijedor i oba gradonačelnika su onako rekli da, bez puno slučaja, tako da, evo,
Ali, da kažem, mi smo zadovoljni. Kako ostali ljudi se bore u svojim oblastima, mi možemo reći da smo zadovoljni da to ide onako, ne možda lako, ali ide. To je najbitnije. E sada, ono što naši gledalci, možda pogotovo ljudi koji vole ovaj sport, bi voljeli da čuju jeste neka zvučna imena koji će ljudi iz svijeta biciklizma, koji će učestvovati na trci, da li su poznata? Pa znate šta, kad je u pitanju biciklizam, teško je tu reći, tu se, koliko god je individualni sport, ekipni sport. Dolazi Novo Nordisk, jedna od najjačih ekipa na svijetu, prokontinentalna ekipa, to je specifično ta ekipa, svi takmičari imaju, oni, hajde da kažem, bolest od dijabetesa, a su jedna najbolji biciklista na svijetu, to je jedna od ekipa. Imamo jake dvije italijanske ekipe koje su izuzetno, izuzetno dobre, zatim reprezentacija Srbije sigurno ima dosta kvaliteta. Ljudi biciklizam gledaju koji imaju sport negdje i vi prepoznate imena kao što su Tour de France, ali ne, ipak je to ekipni sport i tu se stvara. Startne liste će biti definisane sljedeće sedmice tačno. Ekipe se prijavile, a oni moraju 21 dan prije starta da pošalju takmičari koji će predstaviti njih. Tako da to ćemo obavijestiti i vas. Timovi su zvučni. Timovi su jaki. Ja sad i teško mi je i svaki tim na broje. Znam tačno, ali znam da imamo izuzetno, izuzetno jake ekipe. I sigurno imamo dvije ekipe iz Njemačke, dvije iz Austrije, dvije iz Italije. To su profesionalne ekipe i to su takmičari koji će sigurno. Imamo, dolazi nam prošlogodišnji pobjednik trke, on je Poljak. Izuzetno jedna jaka ekipa. Vjerojatno će on opet pretendovati na jedno od boljih pozicija. Tako da, evo, ajde sačuvamo tu listu imena za sljedeću sedmicu pa ćemo upoznat ćemo naše, ali sigurno će biti, znate kako, trka Berobin Luka je uglavnom sprinterska trka, evo što kao znači sprinterska, imamo jednu brdsku etapu i tešku kad je u pitanju to, kad je u pitanju brdo, a ostalo će uglavnom dominirati sprinter. I sigurno će do značaja doći upravo takvi vozači i ekipe će da šalju upravo takve vozače, a ne one najbolje brdaše. Jer imamo samo jednu brdsku etapu, mogu da je prežive, ali će biti, stvar će biti upravo sprinta u svim mojim gradovima, sem u Vlasenice. Sigurno ima takmičara koji se vraćaju iz godine u godinu da učestvuju na ovoj trci. Znate li šta oni kažu? Kakva je organizacija do sada bila? Koliko su zadovoljni, nezadovoljni? Ima li nezadovoljni? Sami ste postali pitanje odgovor. Čim se vraćaju, Znači zadovoljstvo. Ja sam zaboravio spomenuti Slovence koji su jedna među pet najvećih svjetskih sila. Ona dolazi svake godine. Uglavnom se ekipe vraćaju. 70% ekipa nam dolazi ponovo i vraćaju se tu i mi smo dobri domaćini. Ne i kao organizator, ali i gradovi. U tome smo dobri i naši gradonačelnici koji nas predstavljaju onako prihvate te ekipe i pozdrave ih sve. To je veoma važno da im priđu. Ovaj događaj su shvatili kao priliku iz Republike Srpske i u Srbiji odličnu promociju gradova. Jer mi ne možemo, sport je odličan način da se promoviše i Republika i region i država, a oni to baš dobro koriste i postali smo se prije svega dobri domaćini. Trudimo se da im obezbijemo dobar smještaj. Gdje god to možemo, gdje god to moguće, neki mali gradovi ne mogu da obezbijede, nemaju velikih hotela, ali ljudi koji ih prime su dobri. Tako da, ako ste dobri domaćini, a ono što je važno, trka Berana Banja Luka je uz to najbolje organizovanje trka na svijetu svih vremena ušla prije 5 godina, evo već sada. Tako da to govori da, iako smo mala zemlja biciklistička, ali smo veliki i pokazali se kao dobri organizatori, upravo zato što svi moji saradnici prilaze tome ozbiljno i prije svega da dočekaju te ekipe onako kako treba. Vladimire, koja bi bila vaša poruka našim gledalcima, građanima, opština, gradova kroz koji će trka da prođe? Kako se ponašati kada biciklistička trka, dakle, se baš ide kroz određeni grad, da se ne omete trka, da sve bude kako treba? Ili će možda biti zatvorene magistrale ili kako već? Pa dobro, saobraćaj je zatvoren. Naša policija i policija Srbije stvarno radi odličan posao i tu nema problema. Za sad nije bilo, on se baš trude, ovom prilikom ja pozdravljam. Zahvaljujem se ministarstvima i Republike Srpske i Srbije, ministarstvima unutrašnjih poslova. Ono što je važno, takmičari, biciklisti idu brzo. Ljudi nemaju osjećaj da idu 50, 60, 70 na sat. Pogotovo kroz gradove, gdje sprintaju, gdje se bore. I oni u borbi za svoj pobjedu, kao fudbaler kad želi da da go,
jednostavno usmjerene ka tome i ne obraća pažnju da li se nešto desiti. A ovdje bilo kakva greška može skupo da ga košta, ne pobjede, nego čak i života. Biciklizam je izuzetno opasan sport. Za sad građani poštuju to i mislim da poslije 16 godina su već svi se navikli i znaju šta je trka. Naravno ima gradova u koji ulazimo novi, gdje ljudi se nisu sretali, ali evo, mi tu obezbeđenje, ajde da kažem, poveća. Ono što je važno, nemojte prilaziti ulici, nemojte misliti da možete prije nigdje pretrčite. Ako ste blizu, ako je već pogledajte trku. Ono što želim da ih također da mi se zahvalim svima, svim građanima Republike Srpske i grada kroz koje prolazi Srbije, da ih dočeka, da ih pozdrave, da oni vide da su dobrodošli. Mi smo zemlja koja je prošla kroz određene probleme i tranzicije i nismo u svijetu prihvaćeni baš onako kako mi stvari jesmo, kao dobri ljudi. I mi tom prilikom treba da pokažemo upravo na ovakvim događajima da smo dobri ljudi, dobrog srca i da volimo sport i da volimo ljude cijelog svijeta. I upravo to i pokazujem, evo, da im ponovo ponovim, dočekajte se aplauzom, sve onako, pazite na njih, pripazite i budite dobri domaćini i tu nema greške. A to znači da poštujete sve pravila koja se tiču bezbjednosti, a i ona naša moralna, da ih pozdravimo bez obzira s koje zemlje dolaze, da ih pozdravimo jer su on došli da se takmiče, da se trkaju i došli su nam u goste i tako da ih i prihvatimo. Tako je. Evo i za sam kraj našeg razgovora pitanje, šta dobija pobjednik trke? Prvo mjesto. Prvo mjesto, da. Znate kako, postoji jedno pravilo, ko pobjedi na trci Beograd Banja Luka, već sljedeće godine vozi velike trke. Trka Beograd Banja Luka je u svijetu poznata kao jedna od težih trka, jedna trka koja stvarno izrodi velike šampione. Svi ovi što gledate na televiziji, najviše Slovenci, Austrijanci, Mađari, te zemlje blizu nas i Srbije, upravo na ovoj trci dolaze menadžeri njihovi i ne njihovi, dolaze ljudi iz svijeta da ih vide kako nastupaju i to je prilika da odu dalje u svijet. Tako da, šta da kažem. Ja imam jedno lično pitanje za vas. To sam htjela da vas pitam još i prošli put kada smo prošle godine najavljivali ovu trku, pa nisam. A to je, vozite li vi bicikl? Ne izgledam tako. Ja sam se bavio biciklizmom. Dobro. Dugi niz godina, ajde da kajem dugi, od svoje 14. godine. Cijela moja porodica je u biciklizmu, od olimpijskih igara u Meksiku. Pa evo do dan danas, ne kao više kao biciklisti, ne kao organizatori. Od 1993. godine kad sam nastupao za prvu reprezentaciju Republike Srpske u bilo kojem sportu, upravo je bila biciklistička. Nastupali smo na trci kroz Srbiju kao država. Mislim da smo bili prva, mislim da je bila i rukometna ili judo još reprezentacija. Sad se to bolje znaju istoričari, to je već istorija. I od tad sam u biciklizmu do dan danas. Nastupao sam na trkama u Republike Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji i na trkama, dosta trka vani. Tako na mediteranskim igrama. Bavio sam se biciklizmom do 2014. godine, 13. Onako, bio sam solidan, ne dobar, ne slab, ali trudio sam se da dam sve od sebe i da promovišem taj sport. A u toku bavljenja sam, već da me ne zaboravim, već sam krenuo u organizaciju. Sad vozim bicikl ponekad, kad imam vremena. Teško je reći, nema se vremena, ali evo, trudim se da svake godine odem bar, da kažem, 2-3 puta sedmično u periodu proljeća, ljeta i jeseni, kad to dozvoli mogućnost da se provozam biciklom malo duže i nadam se da će imati prilike više, ali evo, imamo događaj i ove godine, imamo u istočnom Sarajevu opet kvalifikacionu trku za svjetsko prvenstvo, pa trka kroz Srbiju, ali evo, trudite se da... Da malo više vozite. I vaša preporuka definitivno jeste čovjek koji može dati preporuku koji je to bicikl najbolji za voziti rekreativno. Pa znate kako, sve zavisi, ljudi voli prirodu, to je mountain bicikl. Ali ja preporučujem da se kupuju bicikli koji nisu ni trkači, ni mountain bike, to je između bicikla. Zove ga trekking city bike, onako nekad se zove muški bicikl veliki i ženski imaju takve isti, ali iz naziva iz istorije. Pa ne, znate kako, bicikl treba koristiti u prevozno sredstvo tokom cijelog dana. Biciklistički savez Republike Srpske je sada trenutno u izradi sa prijateljima iz Ministarstva zakona o biciklizmu, radi se na tome, upravo da biciklizam postane dio našeg života svakodnevno. Nije stvar samo da mi odemo na trening, da se provozamo biciklom jednom, dva puta sedmično, nego da odlazimo na posao u školu. Radimo na projektu mi kao savez, Biciklistički savez Republike Srpske, upravo u školu i na posao biciklom. Trudimo se da djeca mogu bezbjedno, prije svega bezbjedno, da svoje kuće odu biciklom u školu. Apel je svim gradovima
pitaju me kako da to uradimo, kako da ćemo bicikle. Napravite prvo parkinge za bicikle. Tako je. Velike parkinge koji su čuvani pred važnim institucijama, negdje u gradovima gdje je to moguće u centru grada i ljudi će početi koristiti bicikle. Biciklisti ne pitaju šta da urade. Upravo to, borite se za parking. Kad dobijemo parkinge, onda ćemo mi krenuti što više i više da koristimo bicikle. Onda ćemo kao masa imati potrebu da imamo svoje saobraćajnice kojima se možemo bezbjedno kretati. I to je nekakva parola naša. Znači, nek nas bude što više i onda ne možemo mi tražiti staze i parkinge, a nema nas na bicikle. Vi kad pogledate, nema nas mnogo. Vladimire, ide vam na ruku vrijeme u kom živimo? Pa evo, nažalost. Nažalost, biciklizam je postao. Tako da evo, to je nešto. Krećite se biciklom, idite, postanite velika masa i prepoznat će vas i oni ljudi koji treba da upravo nam napravi infrastrukture kako mogu da se krećemo. Eto, predivna poruka našim gledalcima. Hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala i vama.